Pa mogu da kažem da smo 15. jula 2016. godine zatekli katastrofalnu situaciju što se tiče finansijskih sredstava u budžetu opštine, da je za sport trošeno enormno mnogo novca, naročito za fudbalski klub Sloga Batočina i fudbalski klub Šumadinac Brzan. Mogu samo da kažem da je jako simptomatično. Utrošena su sredstva za autobuski prevoz za ova dva fudbalska kluba u 2014. 780.000 dinara, ili ti je moglo da se pređe 13.000 kilometara, a igralo se u našem regionu. Fudbalski klub Sloga 705.000, 11.760 kilometara je moglo da se pređe. 2015. godine cifre su 500.000 za Šumadinac i 600.000 za Slogu, znači opet nekih skoro 20.000 kilometara. Priznaćete da je to cifra koja je apsolutno nenormalna i da je novac ispumpava na taj način za druge svrhe. Je se zna za koje svrhe? Pa anketni odbor je radio na tome, utvrđene su neke činjenice, ali ti klubovi su ostali u blokadi, Sloga je deblokirana, radi i sad je na prvom mestu u međuokružnoj ligi, a Šumadinac se sprema za sledeću godinu da krene sa takmičenjem. Znači, prevaziđeni su ti veliki problemi, ali smo mnogo, mnogo problema imali da to odradimo. Na koji način su prevaziđeni? Pa najpre što smo imali veliko razumevanje predsednika opštine Zdravka Mladenovića, to se isto odnosi i za fudbal i za odbojku koja je bila ugašena 2004. godine, zahvaljujući takođe prethodnoj vlasti, kada smo trebali da slavimo 50 godina postojanja, klub je ugašen, ostala su dugovanja, 2016. godine, oktobra meseca, mi smo ponovo registrovali u APR-u, nismo imali prava da budemo po novom zakonu o sportu finansirani iz budžeta. Ja sam pomagala maksimalno što se tiče kotizacija i plaćanja sudija, a Zdravko Mladenović, naš predsednik, je dao kombi vozilo koje je opština imala u svom vlasništvu tada. Tako da smo izdržali tu sezonu. Možda ovo nije pitanje za vas, ali čisto da prokomentarišemo, koja je uloga Sportskog saveza u cijeloj toj priči? Sportski savez nam je pomogao utoliko da je Braca Ilić Beli pomagao što se tiče izrade novih ovih formulara za pravdanje sredstava. Ja sam išla najpre kod njega da porazgovaram i drugi klubovi su imali bukvalno neki tečaj ili kurs da budu podučeni kako to da rade ispravno i mi smo tu sad nešto doveli baš na neki sasvim dobar nivo što se tiče utroška i pravdanja sredstava. Samo da kažem da se sredstva sad koriste u prave svrhe, znači sve je sa budžeta, radi se čisto, zakonski, bez ikakvih problema u svim klubovima. Šta je još istakli? Da kažem još da je obnovljen rad košarkaškog kluba Sloga muške ekipe, seniorska ekipa se takmičila ove godine, karate je organizovao dva velika turnira državnog nivoa sa po 200 takmičara krajem februara i početkom marta. Obnovljen je rad šahovskog kluba takođe, što je jako veliki uspeh za ove dve godine i devet meseci i priznaćete posle tolikih dugovanja i blokada, sve smo stavili na zdrave noge, hvala Bogu. Koji su sledeći ciljevi? Pa sledeći ciljevi su, naravno, da Sloga, fudbalski klub Sloga iz Batočine uđe u viši rang, takođe Sloga iz Milatovca je prva u svom rangu takmičenja, ŽSK i Žirovnice je takođe dobro plasirano u međuokružnoj ligi gde je i Sloga iz Batočine, oni su na šestom mestu. Odbojkašice stasavaju možda sledeće godine ili sledećih dve, tri da uđu u viši rang. Košarkaši takođe lepo, uspešno rade karate, šah, možda se odradi još neki novi klub. A moram da kažem još da je odrađen projekat i da se vrlo skoro počinje sa radom u Novoj Loznici, pravi se novi teren za odbojku i za mini basket, a revitalizuje se ovaj postojeći i mobilijar za decu 200 kvadrata za decu uzrasta do 6 godina. To se finansira iz budžetskih sredstava? To je delimično budžetska, su delimično budžetska sredstva, a delimično su donacije. Izvesno da će fudbalski klub Sloga ući u zonu sledeće sezone, imaju 11 bodova prednosti u odnosu na prvog kampionca. I to će, naravno, iziskivati veću utrošnju sredstava za kako bi mogli da se takmiče. Da li je opština spremna da to izdrži, podrži, tačnije da poveća sredstva koja se
daju fudbalsku? Pa biće teško, ali ćemo se potruditi da omogućimo da se takmiče kako treba i da ne bude samo da se takmiče, nego da se i dobro plasiraju. Mislim, svima nam je cilj prvo da odvojimo svu tu decu sa ulice, da žive zdravo, da se druže, da putuju, da upoznaju nove ljude. Jer ja sam bila u sportu, 26 godina sam igrala aktivno, ta druženja i prijateljstva su za čitav život, verujte. To sam htio da vas pitam, na koji način može da se omasovi brojnost dece u svim sportskim klubovima na teritoriju opštine? Pa može da se podigne na još viši nivo i da ih bude što više. Mi razgovaramo sa roditeljima i na ulici i u školi, pošto radim u školi i imam prilike da ih srećem. Znači, vrlo je bitan taj razgovor, lep prilaz, lepa reč i da se ukaže roditeljima da je zdrav život u stvari sportski život. Za 2 godine i 9 meseci učinjeno je to što ste rekli. E sad, da li postoje bilo obstrukcija u vašem radu kao člana veća na boljitku što se tiče sporta na teritoriju? Pa što se tiče opštinskih organa, naravno ne. Pa imamo, mislim, od ovih koji su prethodno bili na vlasti, njima naravno sve smeta. A nadam se da ćemo se izboriti sa svima njima i da im pokažemo da možemo da odradimo sve jer smo na pravom putu. Ovo je put, mislim, zdravog života, normalnih vrednosti, karakternih, dobrih osobina ljudi, znači da ne budemo uličari, da ne budemo problematični, nego zdrava nacija koja će da utre jedan dobar put dobroj budućnosti. Moram samo da kažem da funkcionišemo sa više nego duplo manje sredstava nego što je to bilo do 2016. godine, do preuzimanja vlasti, i da svi klubovi funkcionišu fantastično i sa tim novcem. Moram da kažem takođe da je omladina na dobrom putu i da ne treba da se ugleda na moralno posrnule osobe koje galame i prave problem, protestuju i u Beogradu i u Batočini svake subote i prave veliki haos. Za 5 godina FK Sloga je u tom prethodnom periodu, znači do 2016. samo za hranarine potrošila 12 miliona dinara, a FK Šumadinac 10 miliona dinara. Priznaćete, to su enormne cifre. Znači, da pojasnim onima koji to ne razumiju, to su plate igrača praktično koje se vode kao hranarine. Bukvalno tako, vodile su se kao hranarine. Da su to igrači koji su dovođeni sa strane? Da, bilo je igrača i sa strane, bilo je nekih odavde, ali je većina bila sa strane. Dakle, to je predstavljeno u tim ciframa? Da, to je anketni odbor našao i to su te cifre. Znači, enormne cifre za ovako malo mesto i za budžet opštine, mislim, priznaćete da je to katastrofalna cifra. Trošen uludo novac. Pa pre nego što odgovorim na vaše pitanje, moram samo čisto radi javnosti da dam jednu malu digresiju. A to je da članovi opštinskog veća, znači svi članovi opštinskog veća od 2016. godine, ne nalaze se na stalnom radu u opštini, što bi rekli, ne primaju nikakvu nadoknadu, nikakvu platu od opštine Batočina. A moram da napomenem da je u prethodnom periodu, znači do 2016. godine, 11.500 bilo nadoknada za rad opštinskog većnika. Naša nadoknada koja jeste simbolična je 2000 dinara i sasvim je, da kažem, minimalna i dovoljno je da se pokriju samo najosnovniji troškovi nekih telefonskih poziva. Mi smo i u samoj kampanji pre dolaska na vlast i napomenuli da mi želimo da napravimo reforme, da želimo da napravimo otklon od prethodne vlasti, da damo jedan novi impuls opštinskom napretku i opštinskoj upravi. I zato je ova odluka i doneta i tako se mi u skladu sa svim tim i ponašamo. To se sada vidi. Ko je lopov, a ko je lažov. I sada se nezadovoljni građanin koji je 12 godina bio na vlasti, koji protestuje subotom, da nekoga nazove lopovom, pa valjda se čovjek setio da je mnogo što šta mogo još da uradi, pa mu je žao, vrlo bi rado se vrati na vlast, ali ne znam kako bi mogao kao građanin. To je što se tiče čisto znanja javnosti. Samo da vas pitam, ako se neko gađa tim terminima međusobno vlaske pozicije, lopov, i ako se tužuju da su radili nezakonite stvari, da li, ako neko ima saznanja da je ovaj drugi krao ili radi nešto nezakonito, da li treba da reaguje i da se obrati nadležnim organima za to? Pa
naravno, pa mi težimo jednom savremenom društvu. Želimo da budemo jedno savremeno, moderno, uređeno društvo, a ne cijeloga veka da ličimo na hordu ili ne znam kakvu rodovsku zajednicu i da svako svakome može da kaže bilo šta, a da to ne potkrepi nekakvim činjenicama. Ja da imam sigurno podatke koje bi mogli sudski organi da upotrebe, naravno da bi ga predao. A to pozivam ove dangube koje šetaju ulicama, ako stvarno imaju podatke u potpunosti da smo mi lopovi, nema problema, odgovarat ćemo pred organima vrlo rado. Evo ja ću prvi da se odazovem. A što se tiče koliki sam ja lopov, ja bih najradije voleo da svu svoju imovinu koju imam zamenim za njihovu sirotinju. Bio bih presrećan čovjek. Ističete tu ekonomičnost kao faktor vaše bolje funkcionisanje u odnosu na prethodnu vlast, ušteda na svim nivoima. Da li su ti njihovi troškovi koje je Jadranka malo čas navela nezakonite rad? Pa znate šta, nezakonito... Ili su pronađene neke rupe u sistemu? Pa znate kako, samo bi se, da kažem, na jednu dosjetku iz jedne naše lepe serije dosjetio. Pretpostavljam da su oni radili po sistemu Šojića, mučkaju u skladu sa propisima. Tako da pretpostavljam da ta naša humoristička serija verovatno ima utemeljenja. A pitali ste me što se tiče bezbednosti saobraćaja i problematiku kojom se ja bavim, pa mogu samo da vam kažem da je saobraćaj jedna veoma bitna i kompleksna privredna grana i grana društva koja se prožima u svim sferama života. Decenijama unazad, a pogotovo u zadnjih 12 godina, apsolutno niko nije obratio ni jednu najmanji trun pokušaja da se ta problematika dovede u jedno normalno stanje. Prvi godinu dana jednostavno nismo mogli da uhvatimo nekakve smjernice, jer nije bilo nikakvih dokumenata, nije bilo nikakvih strategija, nije bilo nikakvih projekata. Signalizaciju je postavljao jednostavno odokativno, kako je ko hteo. Uopšte nismo znali koji to broj znakova mi trebamo da naručimo, koliko to metara farbe mi trebamo da utrošimo za horizontalnu signalizaciju itd. itd. Kada smo sve to sagledali i ušli zajedno, da kažem, u jedan kolosek rada sa Agencijom za bezbednost saobraćaja i Republičkim komitetom za saobraćaj, vidjeli smo iz izveštaja od MUP-a da smo imali dosta saobraćajnih nezgoda na našoj teritoriji. Najranjivija grupa, naravno, su deca predškolskog, školskog i srednjoškolskog uzrasta. I mi smo pokušali prvo kao opština da mi ne budemo ti koji ćemo biti direktni posticaji saobraćajnih nezgoda, a to je dobro zimsko održavanje, dobre saobraćajnice, pokušaj da se signalizacija dovede u normalno stanje. A edukacija mladih građana je apsolutno bitna. Sa tim delovanjem, ja sam iznao podatak na prošlom predavanju u osnovnoj školi, da smo mi imali za 50% manji broj nezgoda i materijalne štete u odnosu na do 2016. godine. I jedan kuriozitet. Do sada, u 2018. godini, na teritoriji naših lokalnih puteva mi nismo imali ni jedno poginulo lice, ni jedno povređeno lice i minornu materijalnu štetu. Znači, edukacija i ukazivanje mladima na potrebu primjene propisa je apsolutno prioritet broj jedan. U tom cilju mi smo čak imali i saradnju sa Nacionalnom vozačkom akademijom, gdje smo na njihovim terenima vozačima probnih vozačkih dozvola i đacima srednjih škola pokazali svu tragediju nasilničke vožnje, prebrze vožnje, upotrebu alkohola, narkotika itd. I to je, ja mislim, dalo dosta rezultata. Drugo, šta bismo da podignemo taj nivo bezbednosti, to je uvođenje videonadzora na teritoriji opštine Batočina. Do kraja 2019. godine za ovu svrhu utrošit ćemo 5 miliona dinara. Onda napomenem građanima da to nije ništa upereno protiv njih, nego uporno za njihovu ličnu, a i saobraćajnu bezbednost. Šta se konkretno to učiniti? To će se učiniti na ovaj način, će se broj krivičnih dela apsolutno rešavati u ekspresnom roku, a broj krivičnih dela obijanja, krađa, uništavanje privatne imovine je jednostavno, ja mislim, sveden na najmanju moguću meru. Što... Bitno vas konkretno to video nadzor, gdje će biti postavljeno?
Video nadzor je, će biti prvo postavljen u naseljenom mjestu Batočina, znači od centra i krećemo se sferno ka periferiji i svim selima na našoj teritoriji. Pokrivat ćemo glavne saobraćajnice, pokrivat ćemo glavna mjesta i glavne ulice. I da napomenem građanima da su to za ova sredstva koja smo opredelili, sporo napredujemo, ali tražimo najkvalitetnijeg ponuđača sa najboljom opremom, da jednostavno sredstva koja nemamo trošimo veoma racionalno. Što se tiče ovih radnji oko edukacije za bezbednost saobraćaja, mahom koristimo promotivne akcije raznih agencija u državnom nadležnosti koje sprovode besplatnu edukaciju i školovanje naših đaka i učenika. Ako možemo da jedina sredstva koja su nam bila, kažem, trošak, to je samo taj put do navaka, a verujte mi, to je minorna cifra u odnosu na ono što smo mi uštedili budžetu opštine Batočina. I kada se tiče, što se tiče razvoja saobraćaja, šta je zadatak u našem narednom periodu i šta je uspjeh, da kažemo? Završen je projekat puta Badnjevac-Cipić, veoma bitne saobraćajne komunikacije, i to moram da naglasim. Sve će biti finansirano iz budžeta Republike Srbije. Znači, opština Batočina neće trošiti novac na tu saobraćajnicu. Otvaranje isključenja na autoputu u Žirovnici. Eto, igrom slučaja neko se zaigrao pa zaboravio u prethodnom periodu kada je rađen taj projekat da sugeriše projektantu da je to veoma bitna i ekonomsko isključenje, obzirom da je već ekonomska zona i počela sama po sebi da se gradi u Žirovnici od trenutno privatnih investitora. I naravno Enmona i Keramike Jovanović koji su prvi, da kažem, započeli taj deo. Drugo, što se tiče tih saobraćajnih komunikacija, već smo pri kraju i mogu da kažem veoma izvesno da ćemo mi na našoj teritoriji dobiti značajnu komunikaciju, a to je Badnjevac-Resnik, koja će spojiti našu opštinu sa industrijskim parkom Milanović u Kragujevcu. Znači, to će biti jedna ozbiljna investicija, naravno i ona će biti u potpunosti finansirana iz budžeta Vlade Republike Srbije. Također, stalnim zalaganjem uspeli smo da rekonstrukciju magistralne pruge od Lapova prema Kraljevu u ovom prvoj fazi koja se radi krene od Kragujevca do Lapova, znači da pokrije našu teritoriju. Naravno, gradu Kragujevcu i Fijatu je glavna komunikacija Luka Baris, sav transport se okreće prema jugu dole. Nama kao opštini je vrlo bitno da poboljšamo tu našu komunikaciju zbog nas, a i zbog našeg budućeg ekonomskog razvoja. I uspjeli smo u tome i mogu da kažem da je rekonstrukcija u punom zamahu, da će biti jedna nova moderna saobraćajnica, da će vozovi se kretati putnički najmanje 100 km na čas, što će biti jedna konkurentna vid prevoza u odnosu na drumski, znači mnogo ekološki, bezbedniji i sigurniji. Što se tiče nekih ušteda koje moramo da kažemo, to je da smo uspjeli da osvetlimo ili da uradimo ulicu Velimila Ilića Tape, a to je ona veoma bitna komunikacija pored pruge kao za alternativa obilaznici, znači kroz centra Batočine. Nekada niko nije prepoznao da je to važna komunikacija i da ne treba da budu u totalnom mraku i da ne izazivamo moguće nezgode ako možemo da ih predupredimo samo sa nekoliko uličnih sijalica. Što se tiče, kada sam pomenuo da nije bilo nikakve dokumentacije, projekat saobraćajne signalizacije je pri kraju i bit će završen. Tu opština Batočina nikada nije imala do sada, a on je polazna osnova da znamo koje su nam saobraćajnice i ulice strateškog, znači prvog ranga, drugog, koje su prioritetne, koje su manje prioritetne, gde na kom mestu koja signalizacija treba da postoji, koji broj je te signalizacije, koliko sredstava nam je potrebno za nju, tako da u svakom momentu kada nam na bilo kom mestu od nesavjesnih građana nestane na bilo koji znak,
tačno znamo o čemu se radi, koji i oma ćemo da ga zamijenimo. Naravno, ne može on da stupi odmah na snagu, jer to je kompleksan dokument, bez strategije razvoja saobraćaja na teritoriji opštine Batočina, da se usaglasimo sa novim evropskim kretanjima. U toj strategiji mora da se predvidi i pešačke zone, i biciklističke staze, i zone bez saobraćaja, i ekološke zone, što je norma funkcionisanja jednog savremenog mesta. Mislim da Batočina zaslužuje da bude jedno savremeno mesto, jedno moderno mesto. A ne da cijeloga veka živimo u nekakvoj prošlosti, da dođemo samo na vlast zarad privilegija, da nosimo kravate, da se vozimo službenim automobilima, a da naši građani od svega toga nemaju ništa. Ne, mi smo sad okrenuli smer delovanja, da krenemo bez privilegija, ali da građani osete boljitak. I pravo da kažem, šteta koja je učinjena decenijama, naročito u zadnjih 12 godina, je ogromna. Mi smo zatekli prazan budžet, mi nismo zatekli nikakvu dokumentaciju, stratešku dokumentaciju razvoja, tako da je jedan period od 4 godine vrlo kratak period. A ovo je, recimo, strateški planiranje za narednih 50 i 100 godina. A to je veoma bitno, da jedna, da kažem, zaostala mala opština dobije jedan novi zamah. I kada kažem da saobraćajna projekat treba da stupi na snagu, da, on mora da bude na mišljenju Komitete za bezbednost saobraćaja, Agencije za bezbednost saobraćaja, koja će da sagleda naše kapacitete i taj projekat i da da studiju primenljivosti. Kada to budemo sve imali, onda ćemo krenuti u punu afirmaciju. I moram da napomenem jednu stvar. Na kraju ovog našeg izlaganja, to građani vjerovatno ne znaju, služba katastra u opštini Batočina, koliko je bitna za funkcionisanje građana, ona je bila predviđena na osnovu uredbe za manje naselja i za manje opštine, da bude svedena na nivo šaltera, što bi građanima otežalo svoj rad. Morali bi za svu dokumentaciju da ili čekaju danima ili da idu do Kragujevca. Zalaganjem, znači direktnim zalaganjem predsjednika opštine Batočina, uspelo se i uspeo je da katastar u punom kapacitetu ostane kod nas. Pa sada kažem, ako je taj čovjek lopov i ako je taj čovjek piroman, pa kada je on imao vremena da se bavi građanskim stvarima i dobrobiti Batočine, valjda kao lopov treba da smišlja šta će da ukrade, a kao piroman treba da razmišlja šta će da upali. Pa se sad ja pitam, ko ovde priča istinu, ko laže, da li ovi što su nezadovoljni sami sobom pa šetaju ulicama, ili neko ko pokušava da napravi jedan revolucionarni postak našoj opštini. I zato pozivam ove lično nezadovoljne svojim životom građane da daju doprinosa svojim primjerom našem napretku, a ne godinama ništa nisu doprineli, ništa nisu radili i sada kada je svetlo na kraju tunela na vidiku i to malo svetla da ugasimo, pa neka se pogledaju ogledalo da li zaslužuju povjerenje građana opštine Batočina. Ja mislim da bi građani trebali da prepoznaju ko želi da uradi nešto i ko radi, a recimo neko ko samo dangubi i priča prazne priče. A to su prazne priče. I pozvao bi građane opštine Batočina da 19. aprila dođemo svi u Beograd, da pokažemo jednu normalnu, jednu porodičnu, jednu kulturnu, jednu vaspitanu Srbiju, jednu prosperitetnu Srbiju. Da li, neka građani vagaju u Batočini i u Republici, da li treba podržati takvu Srbiju ili treba podržati Srbiju, recimo ljudi koji veličaju lik i delo Dimitrija Ljotića? Da li ljudi koji govore istinu ili ljudi koji lažu? Da li ljudi koji su nasilnici ili ljudi koji su porodični ljudi? Da li ljudi koji manipulišu drugim građanima ili ljudi koji im direktno kažu, građani, prošli smo jedan težak period. Verujte nam, za naredne 4 godine osjetit će se značajan boljitak u našoj opštini. Jer sa ruševina teško izgraditi novu kuću u kratkom periodu. Da, za nepune 3 godine koliko smo mi na vlasti u našoj opštini i koliko smo, kad smo formirali opštinsko veće, urađeni su vrlo bitni poslovi na izradi
i revitalizaciji atarskih puteva, što je vrlo bitno budući da je naša opština uglavnom poljoprivrednog karaktera. Ti putevi su revitalizovani, probijeni, tako da je to negde oko 50 km dužine urađeno i omogućeno našim poljoprivrednicima da nesmetano dođu do svojih imanja u fazi obrade i u fazi podizanja letine. Druga vrlo važna pozicija koju smo dali akcenat je asfaltiranje puteva po mesnim zajednicama, tako da je to urađeno 12, u proteklom periodu 12 ulica je asfaltirano i asfaltirano je putni pravac Gornja Batočina Prnjavor, paralelno sa autoputem. To mnogo znači za žitelje Žirovnice i za žitelje Prnjavora i ovih koji ne koriste autoput. Organizovali smo komunalno preduzeće koje je bilo u finansijskom kolapsu. Organizovali smo da je stalo na svoje noge. Umeđu vremenu smo nabavili jednu vrlo važnu mašinu koja se koristi u održavanju te putne infrastrukture, to je takozvani ICB, kombinirka, kupljen je manji valjak i mašina za sečenje asfalta. S tim su se stekli uslovi da komunalno može da vrši krpljenje rupa koja se umeđu vremenu uvek jave na tim saobraćajnicama koji su asfaltirani. To je to. Drugo, komunalno je ove zime pokazalo da je izuzetno dobro organizovano i zimsko održavanje naših saobraćajnica, tako da nismo imali nikakvih problema ni u jednom naselju. Zimska služba je perfektno funkcionisala, tako da nismo registrovali nikakve žalbe građana, meštana i iz Batočine i okolnih naselja. Ono što je vrlo bitno kad pričamo o standardu građana i o komfor življenja i urađena je rasveta, ulična rasveta u većini naselja. Ta pozicija se i dalje radi i bit će završena u narednom periodu. Ta rasveta je donela nama uštedu 50% potrošnje električne energije u odnosu na ono klasično koje je pre toga bilo. U čemu je razlika? Razlika je u tip svetiljki koje se koriste sad za rasvetu i one su štedljive i ta ušteda iznosi negdje po našoj računici 50% i više. To bi bilo što se tiče rasvete. Saniranje korita lepenice u dužini od 12 km na mestima gde je bilo kritično. Znamo svi da je to pravilo ogromne probleme u fazi kada su bile padavine enormno velike. Sada je to sanirano, sad je to blokirano tamo ta mesta koja su bila slaba i računamo da će da zadovolji sve, da odoli svim padavinama koje mogu da se jave u narednom periodu. Urađena je telefonska mreža u Kijevu. Kijevo nije imalo telefonsku mrežu, sada je to urađeno. Urađen je optički kabl, sad su građani u mogućnosti da koriste i internet i televiziju, što to do sad nisu bili u situaciji. Ono što je za Batočinu veoma važno, naročito u zadnjim mesecima smo imali neprijatnosti izlivanja fekalne kanalizacije. Planirano je da se ta crpne stanice opreme posebnim pumpama koje će tu fekalnu kanalizaciju uspešno da i prepumpavaju i da ne dolazi do izlivanja kako je to bilo i inače u zadnjih 2-3 mjeseca u par domaćinstava. Znači to izlivati znači na finansijska sredstva? Jeste, da. Mi, mis,
mislim da su sredstva planirana, da će sredstva biti da se to realizuje, možda to u nekim fazama, ali je to planirano i to će sigurno biti. Ono što je planirano da se uradi i što se radi, nije još završeno, rekonstrukcija mosta preko reke Lepenice, svi smo svedoci kako se to gradi, kako to napreduje, on bi u narednih 10-15 dana trebao da bude završen i verovatno u tom periodu i pušten u saobraćaj. To je vrlo lep objekat. Šta je urađeno? Urađeno je sanacija pešačkih staza, maltene zamena pešačkih staza, urađeni su postavljene cevi za prolazak ovih električne mreže, kanalizacije, vodovoda. Sledi, posle ovih pozicija koje su sad završene, sledi asfaltiranje i uređenje celog poteza preko mosta. Hoću da naglasim što je najbitnije, rečno korito je i uzvodno i nizvodno od oko 50 metara sređeno, obloženo kamenom i zaštićeno da ne dolazi do erozije materijala koje bi samim tim i most ugrozilo. Rekonstrukcija, u planu je rekonstrukcija Karađorđeve ulice. Ulice koja ide kroz Loznicu, da se sredi, ona je sad u stanju takvom kakva je, ali ne zadovoljava ni minimum kriterijuma što se tiče saobraćaja i vožnje. Ona će biti rekonstruisana do kraja godine, nadamo se da se to završi. Šta će raditi? Šta je napadalo u Karađorđevu ulicu? Da se uradi novi asfalt, da se srede kanali, da odvodnjavanje bude efikasno, da ne dolazi do izlivanja i poplave okolnih domaćinstava.